Nakon 8 godina postojanja i rada pokret za žensku košarku Marina Maljković iz Beograda je stigao u Banja Luku. Besplatne treninge za djevojčice u sali osnovne škole Branko Radičević inicirala je i vodi Jadranka Ćosić-Trkulja, uz podršku Aleksandre Mušić, Lare Mandić i Mirjane Čovičković. Naše proslavljene košarkašice stečeno znanje uz mnogo entuzijazma i strpljenja prenose najmlađima. Generacije koje rastu uče da igraju timski, poštuju sa igračice starije protivnike, sudije, pravila igre, da ne budu sebične. Želja i namjera je da ova pozitivna priča iz Banja Luke stigne do svih dijelova Bosne i Hercegovine. Ovaj projekat davno je planiran da dođe u Republiku Srpsku, odnosno u cijelu BiH koja je zainteresovan. Naravno, projekat postoji već 8 godina, od 2015. znači kad je Srbija osvojila evropsko zlato. Ja sam bila član tog stručnog štaba, tad već sa Marinom sjedali i dogovarali i planirali takav jedan projekat za masovnost i za podršku ženskoj košarci. Oduševila me sama ideja, mislim da je korisno za budućnost dece, mislim da je koristan projekat i da će to biti baš fino za devojčice. Kakvi su utisci bili vaše ćerke kada se prvi put doveli ovdje? Pa sa osmehom uđe, sa osmehom izađe, meni je to dovoljno pokazati da se njoj sviđa ovdje, da je lijepo i mislim da će biti super. Posebna inspiracija za djevojčice su treninzi sa Sašom Čađo, aktualnom reprezentativkom Srbije, dvostrukom evropskom šampionkom i osvajačicom bronzane medalje na olimpijskim igrama u Rio de Janeiru. Uskoro im iz Bjelorusije dolazi i Milica Deura, kapiten ženske košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine. Mi se trudimo da ove djevojčice koje su osnovnoškolskog uzrasta zavole sport kao što smo mi volile kroz život i da im naučimo nekim životnim vrijednostima. A prije svega da nikad ne zaborave da se igraju. Saša je sa loptom počela da se druži kada je napunila 9 godina. Isto koliko danas imaju Drina, Lena i mnoge druge djevojčice kojima strpljivo prenosi znanje i ljubav prema košarci. Zašto se tebi dopada košarka? Pa ne znam, samo mi je dobar trening jer se družimo i lijepi su mi. Da. A šta ti se najviše ovdje dopada? Kada se družimo. A šta radite na treningu? Ajde, ispričaj. Pa prosto obično zagrijavamo, pa radimo neki poligon, pa se istegnemo što smo upravo radili. I onda ostatak treninga, pa neka takmičenja i na kraju treninga još malo istizanja. Vidjeli smo da si danas bacila jedan koš, to je veliki uspjeh. Da. A vidjeli smo da trenerica nabaci 5 i kad se ne ubaci, kad ne pogodimo koš. Pa da, naravno. Važno je pogoditi koš, ali isto je važno pružiti podršku i kad nešto ne ide i da uvijek znaš da sljedeći put možeš opet i opet ponovo da pokušaš do sljedećeg puta kad ne pogodiš. A kako se zove ova djevojčica? Ja se zovem Mija. Mija, koliko ti imaš godina? 6. Jesi ti najmlađa ovdje? Da. A zašto se tebi sviđa košarka? Meni se sviđa košarka zato što se svi igramo i zato što na kraju malo trčkaramo i skakućemo i malo i kad neko pobjedi svi se radujemo i malo se šalimo. Ma prekrasno, a ja sam vidjela da vi imate neki zajednički pozdrav na kraju nešto, kako to zvuči?